Opštinu Brod posjetio je potpredsjednik Republike Srpske Josip Jerković, koji ističe da je to i njegova opština, gdje je, kaže, došao razgovarati sa načelnikom Ilijom Jovičićem kako se može pomoći zapostavljenom Brodu po projektima u posljednjih nekoliko godina, te kako oživjeti i realizovati projekte koje ljudi ovdje imaju pripremljene i znaju ih dobro napraviti. To će biti konkurentni projekti za sva ministarstva bilo koje oblasti koji će ići prema vladi Republike Srpske, odnosno ministarstvima, da bi se realizovali u opštini Brod, kaže Jerković. Prvenstveno u oblasti prometa, znači saobraćaja, obilaznica, obnova, rekonstrukcija objekata, stambenih, kako društvenih i stambenih zgrada. Evo, znamo da imamo tu jednu veliku zgradu koju doista treba obnoviti, koja bi mogla biti simbol grada Broda. Imamo još nekih obećanih projekata koji nisu realizirani u posljednjih godina, pa nadamo se da ćemo to uspjeti realizirati. Načelnik opštine Brod Ilija Jovičić kaže da su sa Jerkovićem razgovarali o projektima koji su obećani ove godine za razvoj Broda i šta je to što nedostaje Brodu, a druge opštine imaju, i šta je vlada Republike Srpske u drugim opštinama finansirala, a u Brodu nije. Mi želimo da dostignemo naše susjede po pitanju infrastrukture i svega onoga što nam je potrebno. Mi imamo obećanje vlade, ali smo to još jednom potvrdili sa gospodinom Jerkovićem, a i njegova je predjeljenost da se učini više u Brodu nego u drugim mjestima, istakao je Jovičić. Dogovorili smo se na koje projekte ćemo aplicirati, koje ćemo ponoviti od prošle godine, a sve u namjeri da popravimo položaj opštine Brod u njenom ekonomskom, društvenom i svakom drugom razvoju. Treba aplicirati, treba tražiti sredstva, imamo gore kome da se obratimo, ima kod koga da dođemo, ima ko da nam u tom pomogne. Zbog toga mislim da Brodu dolaze bolji dani, a i ovo što smo uradili i ove aktivnosti i investicije koje su u toku pokazuju da ipak smo počeli da koračamo ozbiljnije i da ostvarujemo one naše ciljeve koje smo obećali u predizbornoj kampanji i da vodimo računa o našem Brodu. Jovičić dodaje da bez jake lokalne uprave, čvrste skupštinske većine i podrške viših organa vlasti, te otvaranja opštine prema susjednim opštinama, kao Slavonskom Brodu i šire, prema međunarodnim organizacijama i asocijacijama, opština Brod s obzirom na zaduženost budžeta nema niti može očekivati ozbiljniji ekonomski razvoj.